Nakon Kikinske i Novosadske, kauboji su potražili put do srca beogradske publike i pronašli su ga. Cela ekipa na čelu sa rediteljem ponovo se okupila kako bi pružila svoj maksimum na beogradskoj premijeri ovog komada. Nije bilo neskromno očekivati punu salu Beogradskog dramskog pozorišta, jer rediteljski rukopis Kokana Mladenovića svuda privlači pažnju pozorišne publike. Kada se zavisa podigne, počinje čarolija koja nas vraća pravim ljudskim i životnim vrednostima. Smiljivali su se smeh, aplauzi, suze. Topla i dirljiva ljudska priča uz atraktivne muzičko-scenske bravure pronašla je siguran put do srca beogradske publike, koja je ovacijama i pozivima na bis pozdravila spuštanje zavese. Divno, divno, stvarno božanstveno. Meni se jako dopala zato što je drugačija od ovih trenutnih aktuelnih političkih angažovanih. Ova jeste vrlo angažovana, ali na jedan vrlo jednostavan, a onako čini mi se vrlo dubok način. Meni su crveni glavni koliko sam fantastična. Ništa manje reči hvale nisu imali ni priznati pozorišni stvaraoci. Bila je veoma živa predstava, ansambl igra, duhovita, imalo je tu i pravog onog sentimentalnog pozorišta, ali u svakom slučaju muzičko pozorište koje je Kikinski ansambl doneo je zaista na visokom nivou. To je bio pravi trijumf i retko kada sam doživio da jedno pozorište van Beograda doživio ovakve ovacije u Beogradu, što bi se reklo, na stranom terenu. Kikinski ansambl pokazao je energičnu, uverljivu i razigranu igru, kao i to da osluškuje i osjeća puls publike. I na kraju se definitivno vidjelo da su tu sa nama i da su prisutni i da su uživali u ovoj predstavi, što je meni jako drago jer nas to nosi. Zadovoljstvo igrati ovu predstavu, zato što ona sobom nosi jedan potpuni životni elan. I ovakvih predstava nedostaje, ovakvih stvari u pozorištu nedostaje. Mnogo se bavimo mrakom, a u stvari pozorište treba bude mjesto svetla. Narednih mjeseci beogradska publika biće u prilici da pogleda još nekoliko predstava Kikinskog pozorišta. Tako da ćemo do juna odigrati nekoliko predstava pored kauboja, očigledno koji će imati prolaz ovdje i u narednim izvođenjima pojavit ćemo se sa Nosorogom, sa predstavom Zeko Zeko, sa Mirandolinom i mislim da ih nećemo razočarati ni tim komadima. Beogradsko dramsko pozorište je pred sebe postavilo zadatak da aktivno promoviše uspostavljanje teatarskog mosta između Beograda i drugih pozorišnih sredina. Mislim da mi je obaveza da jednostavno približim, dakle da vidimo, da vidi beogradska publika da se i u Kikindi radi, da radi pozorište, da se stvara umetnost. Evo ja sam sada krenuo u napad, tako reći. Pozvao sam sva pozorišta van Beograda. Nakon premijere pred beogradskom publikom, kauboji se vraćaju svojoj matičnoj sceni, a naredno izvođenje je 20. decembra. Sudeći po zainteresovanosti publike, i ovoga puta tražit će se karte više.